Ova akcija planirana je veoma dugo i obavljena je u saradnji sa Nacionalnim istražnim birom iz Mađarske i sa Tužilaštvom za organizovani kriminal Republike Srbije, rekao je Stefanović na konferenciji za novinare. On je dodao da su ilegalni migranti uglavnom bili iz Palestine, Sirije i Afganistana. Ovo je dobra prilika da se pokaže da naša policija sarađuje dobro sa policijama u regionu i uopšte sa policijama ovih zemalja koje sam pomenuo i zajedničkom akcijom radimo na suzbijanju i ovoga što u jednom meri naravno čini veliku štetu Republici Srbiji zato što ti ilegalni migranti na takav način urušavaju naš kredibilitet u državama Evropske unije, a sa druge strane naravno radimo na suzbijanju ovakve vrste trgovine, odnosno prometa ljudima koja je protiv svih, da kažem, zakona. Krijumčarenje imigranata organizovana grupa je radila na taj način što je određenim kampovima u Grčkoj stupala u kontakt sa određenim ljudima, a onda te ilegalne imigrante prebacivala na teritoriju Srbije, a zatim u Mađarsku, odakle su određenim kanalima transportovani u države Evropske unije, rekao je Stefanović. Kada je u pitanju trenutno stanje bezbednosti naših sugrađana, Stefanović je izrazio nezadovoljstvo. Nisam u potpunosti zadovoljan stanjem u smislu suzbijanja kriminaliteta i naravno da tu ima i subjektivnih i objektivnih okolnosti. Razgovarajući se u razgovoru sa ljudima iz policijske uprave u Novom Sadu, došli smo do zaključka da je potrebno preduzeti nekoliko hitnih mera koje će dovesti do poboljšanja, pre svega kod običnih građana, osjećaja bezbednosti i na ulicama, ali i naravno suzbijanju svih vidova kriminaliteta. Kako je navedeno u saopštenju Biroa za saradnju sa medijima MUP-a, uhapšeno je 7 ljudi iz Subotice, jedan iz Kanjiže, jedan iz Bogojeva, kao i državljani Republike Hrvatske iz Osijeka. Stefanović je rekao da ova akcija nije bila najavljena i da će se tako nastaviti i sa sledećim. Mediji će ovim akcijama biti obavešteni tek nakon što ih policija obavi.